Vladimir Lučić, poziv za omladinsku selekciju, dobili su Mijatović, Šivić i Nedeljković. Napad Radničkog, Zorić, gol je! 4-3 i još 3 minuta drame u Kragujevcu. Opustila se i odbrana Crvene zvezde, kažnjava to Luka Zorić. Dobar posao Bevisa i sam okružen igračima u belim dresovima. Zorić je uspeo da pogodi